Ci ho dei cucci. Tamara! Aj, molim te, brate. Ja idem kući, mene ne zanima. Ja danas odlazim. I Aj, to je brate, to. molim te, saberi se. Znači, molim te, Tamara! Ajmo dalje. Aj, molim te, brate, Idem nemoš da kući, se boli me glupiraš. kurac. Ponašaš se kao derište. Znači, molim te. Metlu! Yes! Polako sam. Ja ću otići danas kući.